Pucanje vodovodnih cijevi i slavine bez vode u Brčko distriktu postaju svakodnevnica. Imali smo dva pucanja u zadnjih 10 dana na transportnom cjevovodu FI-500 i to smo sanirali i nadamo se da tamo neće, bar u skorašnje vrijeme, doći do ponovnih havarija. Ovaj puta je pukla druga cijev koja je manjeg profila, gdje je zahvat srazmjerno tome mnogo manji. Mi imamo sve rezervne dijelove, imamo obučene radnike, mislim da će to vrlo brzo biti sanirano. Današnje pucanje cijevi u ulici Islahijeta opet je većinu građana ostavilo bez vode. Ovakve situacije su, kaže Vehabović, nepredvidive i ništa ne garantuje da se u buduće neće ponavljati. Ja moram reći da ova cijev sad što je pukla, nije nikad se desila havarija na tom području u zadnjih 10 i 15 godina. Što znači da i u narednih 15 godina ne mora to da se desi, kažem, ne mora, ali može i sutra da pukne. Znate, to je takva situacija. Mislim, to nije povezano, da kažem, sa niskim temperaturama, sa ovim, s onim, nego jednostavno, eto, desi se da godinama i desetinama godinama nema ništa i onda se, evo, zareda. Pa ja se iskreno nadam da se neće ovo ponavljati. Sudeći po aktualnoj situaciji, Brčanska vodovodna mreža je na izdisaju i krajnji je moment da se pokrene pitanje rekonstrukcije. Inače, je evidentno da je dotrajalost materijala prisutna, da je vijek upotrebe cijevi na samom kraju, što znači da treba početi sa jako velikim krupnim zahvatima na vodovodnom sistemu u Brčkom distriktu, da se on vrati ili stavi u funkciju u cijelosti, u potpunosti, što ne znači da to može biti tako brzo i da će biti ovih prekida. Znači, mi očekujemo da vlada nađe razumijevanje, odnosno skupštine, da odobre se sredstva da se počne sa rekonstrukcijom ovog cjevovoda unutar grada. Fabrika vode Brčko distrikt koštala je 11 miliona eura, a njen kapacitet je 330 litara u sekundi, očigledno previše za cijevi postavljene prije 30 godina.